Ja u veliko pričam sa svojim gošćom. Danas Sandra Đokić, direktorka turističke organizacije Gračanica i lep povod danas, zato što je moja gošća. Dobro jutro i hvala na izdvojenom vremenu. Dobro jutro i na hvala. Evo, ja, lepša društvena mreža ne postoji nego vaša. Pa, Ovih dana ste usijana je fotografije, mnogo, još sada kažeš da nisu, da nisu sve objavljene. Nisu, mi smo stigli tek na polovinu objavljenih fotografija koje su nam pristizale na fotokonkursu koji smo imali u proteklom periodu. Konkurs za najljepšu fotografiju je završen. Tako je, 20. oktober je zaključno završen fotokonkurs. I da li pristižu još fotografije? Pa da, obzirom na to da većina autora deli na društvenim mrežama svoje fotografije, verujem da dosta do njih nije dopravila informacije da je fotokonkurs završen, ali da, svakodnevno nam stiže još uvijek a, a, fotografije autora koji su zainteresovani da učestvuju na fotokonkursu, ali svakako oni koji nisu stigli da na vreme pošalju svoje fotografije, ali ovim putem ih pozivamo da se čekaju narednu godinu gde ćemo isto takođe imati ovo nagradno takmičenje i gde će oni moći da ispromovišu našu opštinu na najljepši mogući način. A, kakve su fotografije? Da li to rade amateri, da li profesionalci, da li oni koji vole? Tu je potrebna neka kreativnost. Da, uglavnom su fotografije od autora koji su amateri, ali koje to su, vole da beleže lepe pejzaže iz naše opštine kao i prošle godine i ove godine najveći broj fotografija stiglo sa lokacije Manastira Gračanice. A to se stala pitam, šta ih najviše inspiriše? Manastir Gračanice i ono što mi je posebno drago je to da autori nisu samo sa naših teritorija, već i oni koji su uh, u ranijem periodu posetili našu opštinu Manastir. Ove godine su nam dosta stigle i fotografije Manastira i Sušice, eto to je nešto ovaj novo. Uh, mislimo da se i na ovaj način i ta turistički lokalitet odnosno naša kulturna baština sa ovih prostora promoviše, tako da verujem da ćemo u narednom periodu imati i veće posjete u manastiru Svetog Dimitrija u Sušici. Koliko je do sada ukupno fotografija do onog dana do kada je trajao konkurs, to je do 20. oktobra? Tako je, a, više od 50 autora a, je poslalo fotografije na e mail adresu sa željom da učestvuju na konkursu ovom konkursu. Svaki od autora je imao pravo da pošalje dve fotografije, tako da je preko sto fotografije. Obzirom na to da ove ovaj, nisam u komisiji, ne znam da li su sve ovaj, fotografije ispunile uslove takmičenja, ne znam sad tačno koliko, koliko fotografije ulazi u, na, u uži izbor, ali ovih dana ćemo objaviti to. Još uvek, kažem, je promocija svih autora na društvenim mrežama u toku i ovim putem molim sve one koji su ovaj, učestvili u takmičenju da se malo jer imamo stvarno veliki broj fotografija, želimo da svakom autoru damo dovoljno prostora da se ispromoviše kako ne bi pretrpavali sa velikim brojem objava svakog autora, tako da ćemo u narednom periodu najmanje desetak dana objavljivati sve pristigle fotografije, zatim ćemo dati jedan određeni period da će svi učesnici imati ovaj, vremena da pozovu i svoje pratioci na društvenim mrežama da glasaju i nakon toga ćemo sazvati uh, ovaj, komisiju koja će ovaj, odabrati prvu fotografiju koja je ulaze u uži izbor, a zatim i prva tri pobednika. To će raditi profesionalci, je li tako? Tako je, tako je. Uh, tri člana komisije biće tog, jedan od njih je naš fotograf i dvoje će biti iz uh, ovaj svog uh, profesionalni fotografi, oni ili oni učesnici koji su prošle godine ovaj učestvovali uh, na takmičenju i pobedili. Uh, nismo mogli pre toga da formiramo članove žirija jer smo očekivali da će neki kao što i jesu uh, profesionalni fotografi sa na naših prostora i okoline učestvovati u ovom takmičenju tako da evo sada ćemo uskoro i objaviti članove žirija konačno Od kad je uh, počela Uh, od kada uh, kad, uh, turistička organizacija organizuje ovo za najlepšu fotografiju? Uh, kakva je zainteresovanost kada se uporede godine, kada se vrati unazad? Ovo je tijek druga godina. Uh, na ideju smo došli uh, u vreme pandemije koronavirusa kada je se naša uh, aktivnost svodila na društvene mreže, a samim tim smo želeli da naša opština kao turistička destinacija bude i dalje vidljiva tako da, iako nije bilo u nekom periodu toliko posjećena zbog, kažem, restriktivnih mera koje su tada bile epidemi, epidemioloških, tako da smo mi došli na ideju kako ćemo iskoristiti te neke ovaj, alatke koje nam pružaju socijalne mreže, odnosno društvene mreže i došli smo na ideju kako ćemo postići možda i veću ovaj, vidljivost na, na tim, na, na socijalnim medijima i došli smo na ideju da, da ovaj, organizujemo jedan fotokonkurs. Prošle godine smo imali preko 100 autora prijavljenih na fotokonkursu. A, mislim, vidljivost je bila velika, zainteresovanost je bila velika. A, po iskustvu ove godine smo smanjili, a, uslove smo malo izmenili, tako da prošle godine smo imali svaki autor je mogao da pošalje po pet fotografija ove godine dve jer smo prošle godine imali izbor od više od 500 fotografija i ove godine je isto ovaj, zainteresovanost velika tako da uspešno, uspešno i nadam se da ćemo i sljedeće godine malo ovaj, računam da još uvijek nisu kreativni sadrži iz razloga što možda još uvijek nisu ovaj, shvatili pojentu ovaj, ovog fotokonkursa to je da na što kreativni način ispromovišemo našu opštinu ove godine imamo dosta, dosta lokaliteta koje, koje ovaj, promovišu našu sredinu, odnosno prirodu i verujem da ćemo uh, verujem da ćemo uh, kada budemo i sastavili komisiju i kada bude ovaj, odabir tih fotografija gledati i da neke lokalitete koje možda ne promovišemo dovoljno i nisu dovoljno Ovaj, vidljivi, da je to na drugačiji način predstavljamo našu opštinu, jer osim manastira Gršanice, što je svakako neizmjerno bogatstvo, mi zaista imamo jako lepe predele u našoj opštini. Da li postoji neka fotografija koja je vas u turističkoj organizaciji iznenadila? Niste znali da postoji taj lokalitet? Pa ne. <laughs> ne, upoznati se. Za jesmo, siva. jesmo, ovaj, jesmo. Eto, možda bih izdvojila fotografiju, baš smo juče objavili, uh, Kosovke devojke, Eto, neko je ovaj, shvatio koncept, nažalost, verujem da u tom trenutku kad, su, kad je bila manifestacija Kosovke, izbor za Miss Kosovke devojke, nisu računali na fotokonkurs, ali eto, imali smo, imamo i to, možemo i tu manifestaciju da predstavimo. Imamo dosta, dosta fotografija, recimo, sa tradicionalnog paljenja badnjaka ispred manastira, dakle, više kompozicije u jednoj fotografiji, odnosno i sam turistički lokalitet i jedna ovaj, tradicionalna naša, naša manifestacija, odnosno paljenje badnjaka, odnosno običaj. Tako da, eto, par fotografija koje, smo, koje su pristigle i zaiste više komponenti i e, nekako su možda govore mnogo više nego od samog, samog, samog uslikavanja manastira. E, vi te, sve, te fotografije koje stižu, vi čuvate. Postoji šansa da ih negde arhivirate i da se kasnije one Da se uradi, na primjer, promocija, da se to sve vidi. Da. Šta sve e, zapravo posjeduje naša opština? E, tako je. E, što se tiče, ja ovaj pričat ću o fotografijama od prošle godine. Mi svake godine, evo, baš u ovom periodu radimo na novim publikacijama, turistički vodič, turističke mape, tako da dosta tih fotografija koristimo u te svrahe. Prošle godine, recimo, za... za, strane, za naslovnu stranicu naše foto, uh, turističkog vodiča bila pobednička fotografija Marka Stankovića koji je imao dvoje dece u narodnim nošnjama ispred Manasira Grčanica kako gledaju. Tako da smo tu fotografiju iskoristili u te svrhe. Također radili smo novu publikaciju naša Gračanica i tu smo dosta, dosta, ovaj, pošto je opširnijeg tipa od našeg vodiča gdje imate samo informativne inf, informacije koje su za, za one turiste koje imaju potrebna neka informacija, ali a, naša gračanica je jedna publikacija koja ima osim istorijskih činjenica o svakom selu pojedinačno i o, a, čak smo toliko detaljno išli da smo objavljivali i, i da smo pisali o starim porodicama, odnosno ko, ko su osnivači tog sela ili koji su prvi došli u to selo koji su nastanili, tako da smo dosta fotografije za tu publikaciju iskoristili, ali svakako a, nije, nije loša ideja da, da ovaj, na kraju konkursa ili kad budemo završili sa tim, da to organizujemo jednu jednu uh, izložbu uh, svih tih fotografija i da bi ih pozvali sve autore da se, se ispoštuju uh, uh, Koje su nagrade? Kad možemo da očekujemo tu najlepšu fotografiju? Uh, nagrade za prvo mesto je voucher od uh, 100 eura, za drugo mjesto 80 i za treće mjesto 70. Kažem, ovo, još uvek ćemo dati određeno vreme za objavljivanje fotografija i verujem da za najkasnije 15 dana imat ćemo i pobjednika. E, nekako srećni smo što imamo mlade ljude turističkoj organizaciji, puno ideja lepih. De, no, stopimo, to... iznenađujete nas. Pa, posao nam je takav. E, naš posao je da našu opštinu ispromovišemo na što lepši način i zaista se trudimo da budemo kreativni. Koliko god da je nekom fotokonkurs možda um, ovaj, ideja, ne znam zapravo na kakvi komentari, ali mislim da su pozitivni, ali uh, svakako da je nešto što smo mi, kažem, iskoristili kao jednu alatku i verujte mi da smo doprali do veliki broj ljudi. Nama je prvenstveno potrebna ta promocija, a zašto da ne iskoristimo neke, neke načine. Imali smo stvarno, imamo i dosta novih ideja Imamo ovaj naravno sve to zavisi od pošto od naših donatora, ali svakako da ćemo u narednom periodu ovaj se potruditi da osim sa ovakvim nagradnim takmičenjima našu našu obogatimo i sa nekim novim a, događajima. A, mi imamo tu sreću, kažem da se nalazimo u opštini gdje imamo a, manastir Gračanica koja je stvarno jedno ogromno kulturno blago, blago na UNESCO listi za tim arheološki park Ulpijana, ali svakako to što što imamo, što privlači svakako naše goste, trebamo da iskoristimo na što bolji način i da im ponudi, ponudimo još dodatno više sadržaja. Smatram da možemo da se razvijamo na tom i u toj oblasti mnogo bolje. Kažem samo, eto, ove, ove godine smo stvarno imali razumevanja, baš dosta i veliku podršku opštine Gračanice. I napravili smo nove, nove korake, imamo više manifestacije u odnosu na prošlu godinu, tako da, eto, i ove godine, sljedeće godine nećemo svakako te nove manifestacije ponovo da, da ovaj, organizujemo, ali se nadamo da ćemo i još neki dodatni sadržaj možda ovaj, kreativniji i a, više ćemo se fokusirati na omladinu, a, zabavniji sadržaj. Smatram da možda, možda možemo da, da gledamo i u tom pravcu, da našoj omladini pružimo i ono, ono što možda nemaju, a to su neki, neke zabavne, zabavne programe. E, nekako e, pozitivni ste, koga god da znam da je turič, da. turističke organizacije pozitivni, dostupni, niste zatvoreni, spremni za razgovor i svuda vas ima. Da. To je lepo. Jeste. Pa kažem možda zato što je mlađi tim u turističkoj organizaciji, ali svakako je naš posao stvarno lep. I šta god da radimo, ovaj, radimo s uživanjem jer... To se vidi. Da, i naravno da smo otvoreni za svaku moguću saradnju jer da nije vas medija i ostalih organizacija koje nas podržavaju, verujem da ni mi ne bi bili uspješni. Moramo zajedno da sarađujemo, no, je, to je <laughs> jasno. E, još jedno, e, još jedan događaj ovih dana, 29. je li tako, biće organizovano humanitarno veče. Eto, i tu veliki ste humanitarci, gde god da treba, tu ste. E, da. E, akcija, humanitarna akcija za Ivana Vasića je počela još prošle nedelje. 29. u 19. časovu u Galeriji Doma kulture Gračanica organizujemo to finalno, kažem, finalnu, finalni zapravo kraj humanitarne akcije za Ivana Vasića, gde ćemo sve institucije i organizacije, fondacije, nevladin sektor koji su se odazvali akciju u ovom periodu pozvati i gde se nadamo da ćemo uspeti da završimo akciju. Za Ivana Vasića je potrebno oko 6.000 eura za njegovu petu operaciju. Ivan Vasić je naš meštanin koji je nesretnim slučajem ostao bez vida. Ovo nije prva akcija koja se organizuje za Ivana. Nadam se da će operacija protići da ćemo zapravo skupiti novac i da će operacija proteći sa pozitivnim rezultatima i da će biti moja želja da bude posljednja za njega i da on nakon ove operacije ima pomaka sa svojim problemom. A, I m, trudimo se, kažem, ja zaista moram da se zahvalim svim institucijama sa naših prostora. A, Ne, ne mogu sada navedem bukvalno ni jednu koja se nije odozvala akciji, koja u sklopu svojih, uh, svojih institucija organizuje samostalne aktivnosti, zapravo prikupljaju uh, novac za Ivana Vasića. Uh, postoje par, ovaj, par uh, akcija koje moram ovaj, da, da, da spomenem, to su, verujem da su oni koji su pratili na društvenim mrežama videli uh, jedan pozitivan primer uh, malih ljudi velikog srca, koje su male devojčice od 7 do 11 godina. Koje Ovih su, dana dušte da, mi vražamo najaktuelnije, da. Pa svakako je jedan lep primjer, ja mislim, iz uh, naše Gračanice. E, mislim, svaka čast roditeljima koji su ovu decu tako vaspitali, koji su stvarno velikog srca. E, to su devojčice od 7 do 11 godina koje su prošle nedelje same pravile nakit u svrhu prodaje za Ivana Vasića napravile su same svoj štand, donale su igračkice koje su imali od kuće, šnalice i one su to prodavale. Uh, ja kažem, jedna lepa slika iz naše gračanice i to su stvari sa kojima mi treba da se ponosimo. Gde će biti organizovano ovo humanitarno večer? sve. Tako da, u 19 časova Galerija Doma kulture u Gračanici. Uh, zahvaljujem se i Horu Milutini koji će izvesti prikladnu ovaj, program za te svrhe je muzičkoj školi Stevan Mokranjac iz Gračanice koja se takođe ovaj odazvala uh, u sklopu programa i eto ovaj pozivam i sve pojedince koji su voljni da ili su da, dali doprinos na bilo koji način apsolutno ne gledamo da li, je, da li su finansijska sredstva Ovaj, da dođu i eto, verujem da će i neko od predstavnika porodica, ako ne i sami vam biti tu i eto da svi mi ovaj, malo ovaj, upoznamo međusobno i eto, družimo to veće i samim tim pomognemo našem meštoninu. I evo, pozivamo i sve naše gledalce koji nas sada prate da dođu da pomognu. Jer uvek volimo da kažemo da nečije malo nekom će značiti mnogo. Svakako da da. Sandra, hvala puno na ovom razgovoru uvek puno naučim od tebe posebno, nekako. Vidim i puno emocija kod tebe kada su u pitanju te humanitarne večere i šta god da se organizuje, da je to karaktera. Hvala na gostovanju. Hvala vama na pozivu.